Kako bi sprečili dodatne troškove usluga javnog izvršitelja iz javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća, podsjetili su dužnike na mogućnost reprograma duga. Iz tog preduzeća podsjećaju da im građani za usluge duguju više od 200 miliona dinara. Iz javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća ponovo su apelovali na korisnike usluga, one koji u ovom momentu tom preduzeću duguju više od 200 miliona dinara, da iskoriste mogućnost reprograma duga i dug izmira u više rata. U suprotnom, potraživanje će se izmiriti utuženjem. S obzirom na tešku ekonomsku krizu, mi smo omogućili da se sklapaju sporazumi o otplati duga na više desetina mesečnih rata u zavisnosti od iznosa duga. Takođe, napominjemo građane da o njihovoj zakonskoj obavezi plaćanja usluga odnošenja komunalnog otpada i da uz ove pogodnosti izmire svoje dugovanja. U suprotnom, dolazimo u situaciju da budemo primorani da svoje potraživanja naplatimo putem javnih izvršitelja, gde bi dodatno stvorili troškove našim dužnicima koji stvarno nisu mali i ponekad iznose i više od samog duga. Takođe, napominjemo da smo od 1. juna pravnim licima i preduzetnicima u obavezi da šaljemo e-fakture preko portala, a također šaljemo račune i preko e-mail adresa koji su registrovane u APR-u. Za sve vrste reklamacija možete se obratiti našoj službi naplate u prostorijama preduzeća u naselju Svojbor. Iz javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća pozvali su svoje korisnike, odnosno dužnike, da svoje dugovanje izmiruju uz mogućnost plaćanja duga na više mjesečnih rata u zavisnosti od iznosa dugovanja, koja trenutno iznose nešto više od 200 miliona dinara, odnosno 1.710.000 eura.